Stari grad Bar mjesto je susreta istoka i zapada, svjedočanstvo svih civilizacija koje su vladale ovim prostorima. Poznato je da je na ovim prostorima život postojao stoljećima prije nove ere, međutim u istorijskim spisima prvi put se pominje u 9. vijeku i to pod nazivom Antibareos. Površine 4 hektara, sa 3 strane okružen liticama, na zapadnoj opasan bedemima, ali kroz burnu istoriju grad se i mijenjao. U dugoj istoriji ovog grada granice istog su se pomjerale, tako da na samom početku, kada su počela prva utvrđenja, ovo je bio prvi ulaz, takozvana vizantijska postrela. Kasnije, dolaskom Venecije, grad je proširen do današnjih granica. Uz prvu kapiju grada sada imamo jedan od najstarijih vidljivih objekata, to je kula iz 8. vijeka. Ispred samog ulaza u grad u 13. vijeku sagrađen je reprezentativan objekat. Franjevački manastir Svetoga Nikole izgrađen je u 13. vijeku zahvaljujući Jeleni Anžujskoj. Predstavljao jedan manastirski kompleks u sklopu kojeg se osim crkve posvećene Svetom Nikoli nalazila i crkva Svetoga Marka kao i pomoćne prostorije. Za 13. vijek to je bilo jedno reprezentativno zdanje. Dolaskom Turaka u 16. vijeku manastir će promijeniti svoju funkciju i postaje džamija posvećena sultanu Muratu. Stari grad Bar predstavlja najveću urbanu aglomeraciju u ruševinama u Crnoj Gori, jedno od rijetkih nenaseljenih mjesta čiji je život izazov za arheologe, najveći muzej na otvorenom, u kome se nalaze objekti različite namjene, stambeni, javni, sakralni, vojni. Citadela grada je jedan od starijih objekata, sagrađena je u 10. vijeku, međutim, tokom i Prvog i Drugog svjetskog rata ona je trpjela izmjene, ali njena glavna funkcija je ta vojno-odbrambeni sistem grada. Najvisočija tačka je oko 150 metara nadmorske visine gdje je crnogorska zastava, a u citadeli se nalazi i jedan od 4 bunara, to je 4 cisterne kojim je grad bio snabdijevan vodom prije akvadukta. Ovaj grad su rušili i gradili razni osvajači, ali nešto čemu se i nije moglo oduprijeti, to je bio zemljotres 1979. godine. Baš ovdje u citadeli imamo jedno svjedočenje o tom zemljotresu, međutim priroda je u starom gradu pokazala i svoje drugo lice, a to je idealan sklad mediteranskog bilja i kamena. Arheološka istraživanja u starom gradu Baru na najvećem lokalitetu u zapadnoj Europi još traju. Sada se nalazimo u Barutani koja potiče iz turskog perioda, tačnije sagrađene 1705. godine. Njena svrha je bila skladištenje baruta i municije u tom periodu. Međutim, tokom svih nedaća koje su zadesile ovaj grad, tačnije eksplozije 1912. godine, ona je stradala, ali srećom obnovljena i danas zaista predstavlja jedan interesantan muzej, lapidarium, muzej kamene plastike gdje su postavljeni svi najljepši dekorativni elementi sa objekata iz grada, bilo da je to iz perioda vladavine Venecije, gotike i renesanse ili iz perioda vladanja Turaka. Svakako bih izdvojila jedan mozaički pod koji je sačuvan iz crkve, zapravo prve crkve u gradu iz 6. vijeka, vizantijske bazilike Svetog Teodora. Jedinstven po tome što je sagrađen na stjenovitom masivu ispod planine, jedini stari grad na Mediteranu, udaljen 4 km od obale mora. Kada dolazimo od mora i prilazimo starom gradu, jedan od prvih objekata koji se može uočiti je sat kula. Svaka civilizacija je ostavljala svoju kulturu. Mi se nalazimo u turskom kupatilu koje datira još iz 18. vijeka. Ovo tursko kupatilo je sagrađeno po tipičnim antičkim sistemima iz 3 prostorije. Odbrambeni položaj i izvor pitke vode bili su najvažniji razlozi što se Stari Bar, za razliku od ostalih gradova na primorju, udaljio od morske obale.
Za svaki grad i za svako naselje voda znači život. Akvadukt se nalazi na sjevernoj strani grada Bara, sagrađen je u 18. vijeku za vrijeme Turaka i služio je da dovede vodu do grada iz obližnjeg sela Turčini, gdje je izvorište udaljeno oko 3 km od grada. Na gornjoj površini akvadukta formiran je kanal u koji su postavljene međusobno povezane keramičke cijevi, građen je od lomljenog i grubo tesanog kamena. Sličan je mostu, te predstavlja impozantan spomenik, jedini te vrste u Crnoj Gori. Napisane knjige o Starom gradu nalaze se u preko 2000 biblioteka u svijetu, što je rezultat saradnje arheologa sa kolegama i evropskim univerzitetima. Nalazimo se na malom raskrsnom trgu, a iza nas je crkva Svetog Jovana. Ovo je jedina pravoslavna crkva u Starom gradu. Od mnogobrojnih uticaja Mletačke republike za vrijeme njene vladavine u 15. vijeku najviše je ostavljen na Venecijanskoj palati. Ona je jedan od najljepših objekata u Starom gradu. Venecijanska palata pripadala je istaknutoj plemićkoj porodici Žaretić, a za vrijeme vladavine Turaka naravno poprima neke oblike orijenta u graditeljskom smislu. To i očigledno na prozorima ima izmjena oko detalja. Ova srednjovjekovna palata danas je adaptirana u kreativni hub. Prema podacima iz 1512. godine, pamtilo se da je barski patricijat u svoje najslavnije doba brojao čak 74 porodice sa preko 400 članova. Poređenja radi, Dubrovnik, koji je bio mnogo veći i značajniji, imao je 152 porodice u prvoj polovini 16. vijeka. Glavni gradski trg krasila je katedrala Svetoga Đorđa, izgrađena u 11. vijeku na temeljima jedne starije crkve iz 6. vijeka posvećene Svetom Teodoru. Upravo na ovom gradskom trgu 1077. godine krunisan je prvi dukljanski kralj Mihajlo iz dinastije Vojsavljevića. Katedrala Svetoga Đorđa doživjela je sličnu sudbinu kao i manastir Svetoga Nikole. U 16. vijeku pretvorena je u Ahmet Sultanovu džamiju, a 1881. godine potpuno je uništena u eksploziji uzrokovane udarom groma. Paradoks je, kada je kralj Nikola Petrović 1878. godine oslobodio Bar od Otomanske imperije, veliki dio grada je porušen. Tada počinje iseljavanje porodica i stanovništva prema Barskoj obali. Zatim, razorni zemljotres 1979. godine iselio je i posljednje stanovnike ovog grada. Međutim, nekada je život ovdje bio veoma dinamičan. Grad koji su gradile različite civilizacije u različitim stilovima zahtjevno i izazovno obnoviti. Nadamo se da će ipak stari grad Bar zasijati svojim punim sjajem u svojim obnovljenim objektima. Kao što je 2018. godine obnovljena crkva Svete Katarine. Ova crkva datira još iz 14. vijeka, a građena je u romanskom i gotičkom stilu. Harmoničan suživot stanovništva na ovim prostorima postojao je stoljećima unazad, a jedno od svjedočanstava je crkva Svete Katarine sagrađena nad prolazom. Crkva je u jednom periodu služila kao bogomolja pravoslavnom stanovništvu uz blagoslov nadbiskupa Barskog. Južni dio grada krase dvije palate. Kneževa palata je vjerovatno jedan od najljepših privatnih objekata u gradu, pripadala je dinastiji Balšića koja je vladala u 14. vijeku. Episkopska palata nešto je starijeg datuma, a ona je obnovljena za muzej grada. Što se tiče samog porijekla imena, ono se vezuje sa jedne strane za italijanski grad Bari i može da se prevede kao nasuprot Barija. Neki izvori kažu da je naziv Bar nastao od stare slovenske riječi var, koja znači utvrđenje, utvrđeni grad, zamak, zaštita ili brana. I najvjerovatnije da to i jeste pravo porijeklo ovog naziva za grad, jer je on stoljećima bio na meti silnih osvajača.
Dolaskom Venecije i izgradnjom bedema ističe se strateška važnost grada. U Državnom arhivu u Veneciji postoje dokumenti koji svjedoče o odluci da svi prihodi bara ostanu u gradu i sredstva se iskoriste za podizanje utvrđenja. Masivne, jake, kose bedeme Venecija gradi početkom 16. vijeka. Cijeli zapadni sjeverni potez zidina sa moćnim bastionima i revelinom danas je najmonumentalnija građevina starog grada. Što se tiče starog grada Bara, on je još uvijek arheološki neistražen, tako da ovdje život, iako nemamo stanovnika, nije prestao. Mnogobrojni turisti ulaze u ovaj grad kroz takozvana velja vrata, a na samom ulazu dočekuje ih presa koja potiče iz 18. vijeka i simbol Mletačke republike lav Svetog Marka. Arheolozi polako sklapaju mozaik koji će nam pomoći da bolje upoznamo i razumijemo koliko bogatstva kulturnog nasljeđa imamo u zidinama intrigantnog starog grada Bara, u čijoj ljepoti i mističnosti uživaju turisti sa svih meridijana. Vrijeme starog grada Bara tek dolazi.